Naši fudbaleri pobedili su na domaćem terenu goste iz Odžaka ekipu Tekstilca rezultatom 3:0 i tako najavili dobru prolećnu sezonu. U prvom delu sezone naši momci imali su najbolju odbranu, ali je zato napad, tačnije realizacija, bila glavni razlog zbog čega nisu bili bolje plasirani na kraju prvog dela sezone. Ako je suditi po utakmici protiv Tekstilca, igra u napadu je znatno popravljena. Već u drugom minutu zatresla se mreža gostiju, a do kraja utakmice gosti su loptu iz mreže vadili još dva puta. A pored toga, fudbaleri Radničkog nisu realizovali niz izglednih prilika. Ceo tim Radničkog pružio je dobru partiju, a posebno su se istakli Čeprnja, strelac prvog gola, i Petković, strelac drugog i trećeg gola. Najlepša akcija na utakmici bio je napad koji je prethodio 11-tercu za naše momke, a tada se desio i najružniji detalj na utakmici, jer je taj napad završen oštrim prekršajem nad Čeprnjom, koji posle toga nije mogao da završi utakmicu. Miša Petković, drugi gol na utakmici iz penala, Radnički vodi 3:0. Za ekipu Radničkog, a mi jednim aplauzom da poželimo Čeprnji da veoma brzo vrati se u igru.